Prve staklene flaše ubačene su u poseban kontejner za odlaganje staklene ambalaže na teritoriji gradske opštine Pantelej. Staklo, papir, plastika i ono što ostane od ručka više neće morati da ide u istu kesu, a građani će polako, ali sigurno, naučiti da selektivno odlažu svoj otpad. Postavljanjem ovih kontejnera reciklaža kreće već od kuće. Nije da je pozitivno, nego je super i to uopšte sami građani treba da znaju. Šta je nama teško? Da odvojimo staklo od, od e, papira ili od drugog? Ako hoćemo u Evropsku uniju, mora da poštimo neka pravila koja postoje u Evropsku uniji. Tamo se sve reciklira. Niš je prvi grad u Srbiji koji je dobio specijalne kontejnere za odlaganje staklene ambalaže. Kako bi se građane podstakli da recikliraju i ovu vrstu otpada, preduzeće Ekostar Pak iz Beograda poklonilo je Nišlijama 50 odgovarajućih kanti za ovu namenu. Prepoznali smo da u Nišu je staklena ambalaža veliki, veliki problem. Zašto da završava na telu deponije gde je beskorisna i samo opterećuje volumen deponije kada može ovako na jedan praktičan, pravilan i najekonomičniji i najlogičniji način da se izbrine, a upravo je to proces reciklaža. Prvih deset kontejnera biće postavljeno na najfrekventnijim mestima u gradskoj opštini Pantelej. Jako je važno da se primarna selekcija ambalažnog otpada vrši kod nas, što je u sladu sa tekovinama Evropske unije i sa tendencijama naših evropskih integracija. Ovo je samo jedna posuda koja će biti prva postavljena ovde, Oček, očekuje se još desetak posuda na teritoriji gradske opštine Pantelej. Ostalih 40 biće podeljeno narednih dana opštinama Niška banja, Crveni krst, Medijana i Palilula. Inače, nišlijama koje žive na teritoriji Medijane i Palilule nedavno je podeljeno i 18.300 kantije za selektovanje otpada.